Rukovanje i zahvalnost. Tako su predsjednik Crne Gore Milo Đukanović i novoizabrani predsjednik Jakov Milatović završili dvosatni sastanak povodom primopredaje dužnosti. Đukanović je čestitao mandat Milatoviću uz uvjerenje da će Crna Gora nastaviti putem evropskog razvoja. Govorili smo prije svega o regionalnom, evropskom i globalnom političkom okviru u kojem Crna Gora u narednom periodu treba da pokuša da ostvari svoje nacionalne interese. Također, vrlo detaljno smo govorili o mnogim aspektima unutrašnje politike. Složili se da je jako puno izazova pred Crnom Gorom i da je jako važno da Crna Gora što je moguće više i što je moguće prije učvrsti unutrašnju političku stabilnost, da obnovi reformsku posvećenost, da bi mogla da što je moguće brže napreduje ka svom evropskom cilju. Pozicija predsjednika je u toj politici veoma važna i veoma uticajna. Milatović je kazao da su ovim razgovorima dali primjer dobre demokratske prakse, te da se time šalje poruka Evropskoj uniji da je naše društvo zrelo za članstvo. Ja želim i ovom prilikom da se zahvalim gospodinu Đukanoviću na konstruktivnim razgovorima. Znate da smo politički konkurenti i protivnici, ali na kraju krajeva i ovim razgovorima smo pokazali da smo prije svega posvećeni ulozi i državnoj funkciji koju je do sada obavljao gospodin Đukanović, a koju ću od sada obavljati ja. Uloga predsjednika Crne Gore kao osobe koja predstavlja Crnu Goru i u zemlji i u inostranstvu je puno značajnija od bilo koje partijske politike i mislim da su upravo i ovi razgovori negdje doprinijeli i razumijevanju te činjenice i od strane građana i građanki u Crnoj Gori. Milatović je istakao da će inauguraciji u subotu prisustvovati svi predsjednici iz regiona, kao i Milo Đukanović, te da će tog dana poslati pozitivnu poruku iz Crne Gore.